HDZ-ova parlamentarka podupire župana. To nema nikakve veze. Naš župan se brine za jug Hrvatske i to je normalno da je on pisao i komunicirao. Međutim, ja ovo povezujem i dopustite mi da sam sada u trenutku u stanju spekulirati da sve ovo ima veze sa poljuljanim odnosima s Europskom unijom koji su uslijedili zbog Lex Perković.